Dobroveče, počinju vesti. Šestoro mališana je povređeno kada se u objektu Neven predškolske ustanove Boško Buha u Inđiji obrušio plafon u prostoriji u kojoj je smeštena grupa dece jasličkog uzrasta. Predsjednik opštine Inđija Vladimir Gak ističe da se odlomio deo plafona i pao na decu koje su legla na spavanje. Ističe da su sva deca transportovana u bolnicu u Novom Sadu, da su dobro izbrinuta kao i da nema težih povreda. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa komandantom Komande združenih snaga NATO, admiralom Stuartom Mančom, sa kojim je razgovarao o situaciji na Kosovu i Metohiji, kao i o saradnji sa NATO-om u okviru politike vojne neutralnosti Srbije. Vučić je naveo da pripadnici KFOR-a imaju važnu ulogu u održavanju mira i stabilnosti, kao i u zaštiti Srba i drugih nealbanskih zajednica na Kosovu i Metohiji. Admiral Manč je zahvalio na dobroj saradnji Srbije sa KFOR-om i istakao da NATO ceni Srbiju kao partnera, pritom poštujući njenu vojnu neutralnost, zaključuje se u saopštenju. Ukoliko vam je potreban pregled lekara specijaliste, nećete više morati da ga zakazujete od 1. do 5. u mesecu. Počinje svakodnevno zakazivanje pregleda. Državni sekretar Ministarstva zdravlja Mirsad Đerlek kaže za RTS da ne žele da pacijenti mesecima čekaju specijalističke preglede zato što se prijave popune za 5 dana, već da što pre dođu da se otkrije bolest i započne lečenje. Objašnjava i koje će se analize raditi u domovima zdravlja, ali i kako će oživeti seoske ambulante. Svi ugostitelji koji žele da ugoste turiste koji imaju vaučere za subvencionisani smeštaj, od danas mogu da se prijave radi realizacije šeme dodele vaučera, objavljeno je na sajtu Ministarstva turizma i omladine. Postupak prijave ugostitelja, rezervacije i podnošenje zahteva za refundaciju sprovodi se preko centralnog informativnog sistema u oblasti ugostiteljstva i turizma. U Staru Pazovu sutra stižu publici poznati likovi Čvarkov, Torbica i Boškić u pozorišnom komadu Velika seoba arhivatora. Karte za sutrašnje gostovanje u pozorišnoj sali su rasprodate, a naredno gostovanje državnog posla u Staroj Pazovi biće 26. januara 2023. godine. Karte možete obezbediti od 9. januara. 22. decembra sa početkom u 18 časova u holu pozorišne sale biće održan koncert isturenog odeljenja muzičke škole Teodor Toša Andrejević, dok sutradana na istom mestu ljubitelje likovne umetnosti očekuje godišnja izložba radova Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova. 24. i 25. decembra članovi Kulturno-umetničkog društva Mladosti iz Nove Pazove pripremaju godišnji koncert koji će biti održan u sali Kulturno-poslovnog centra od 18 časova, dok će tradicionalni božićni koncert Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik biti održan 26. decembra sa početkom u 19.30 časova u Staropazovačkoj pozorišnoj sali. Pokrajinski zavod za transfuziju krvi i Crveni krst Stara Pazova organizuju poslednju redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi u 2022. godini. U subotu, dakle 24. decembra, dobrovoljni davaoci krv mogu donirati od 9 do 13 časova u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik. Kako EPS najavljuje, u četvrtak 22. decembra u periodu od 9 do 14.30 časova bez struje ostaju potrošači u Belegišu u sledećim ulicama: ulica Branka Kostića, Vinogradarska i deo ulice Srete Mirčetića. Stigli smo do vesti iz sporta. Odbojkašice Jedinstvo u srijedu od 19 časova na svom terenu ugostiće letonsku ekipu Rigi u revanš utakmici drugog kola Challenge Kupa. Pre 7 dana odbojkašice Jedinstvo su ubedljivo sa 3-0 u setovima slavile u prestonici Letonije. U dobroj atmosferi dočekuju i meč u Staroj Pazovi i svesne svojih kvaliteta očekuju prolaz u treće kolo. Odbojkaški klub Jedinstvo poziva sve ljubitelje odbojke, ali i ostale sugrađane da dođu na utakmicu u Staropazovačku sportsku halu, jer na taj način podršku daju ne samo odbojkašicama, već i mladom sugrađaninu Marku Moriću koji se bori protiv malignog tumora mozga. Sav prihod od prodaje ulaznica koje koštaju 200 dinara biće doniran za lečenje ovog mladića.
Sutra je na programu finale Kupa Vojvodine u Kikindi za rukometašice i rukometaše. Od 17 časova u ženskoj konkurenciji sastaće se ekipa Srema iz Sremske Mitrovice i Mladosti iz Nove Pazove. Ekipa Srema se trenutno takmiči u Super B ligi gde se nalazi na trećoj poziciji sa 13 osvojenih bodova. Rukometašice Mladosti su trenutno na četvrtom mestu našeg najelitnijeg takmičenja Arkus lige sa 10 osvojenih bodova. Trener Mladosti iz Nove Pazove Slavko Krnjac kaže da žele da završe godinu kako su i započeli, a to je pobedom. Pobednici u muškoj i ženskoj kategoriji nastavljaju takmičenje u Kupu Srbije. U sredu ujutru slab, ponegde i umeren mraz, tokom dana pretežno sunčano, tokom večeri u Vojvodini na oblačenje, ali će se zadržati suvo vreme. Vetar slab do umeren, južni i jugoistočni, krajem dana na severu Srbije u skretanju na zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od minus 7 do 1, najviše od 3 do 11 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.